Atomik. On voli da mu se kaže da on Balkan mafija. Since 91, B-Boy Iko is in the house. I sad će njegov sin Don Iko representing LC. DJ Kat. Ako jasno, lijepo i krasno. Dame i gospodo, da ja vidim šta će sad biti kao. Ovo se već trese ko prutić. Može na 3, 2, 1.